Sigurno si već upoznao osobu koja uvijek okreće pilu naopako. Kažeš nešto jednostavno, a ona to preokrene, izvrne i odjednom ispada da si ti kriv, da si ti pogriješio. To su ljudi koji koriste manipulaciju da bi sebe prikazali jačima, pametnijima ili pravednijima nego što jesu. Problem je što, ako im stalno popuštaš, počneš sumnjati u sebe. Počneš se pitati, jesam li stvarno ja taj koji griješi? I tu je njihova moć u stvaranju kaosa i zbunjenosti. Ali evo istine. Kada netko okreće pilu naopako, to više govori o njemu nego o tebi. Njegova nesigurnost traži igru moći. Tvoja snaga je u tome da prepoznaš obrazac i da ne ulaziš u njihovu igru. Postavi granice. Nauči reći, ne, to nije točno. Ne moraš dokazivati, ne moraš se opravdavati, jer jednom kad im oduzmeš publiku, njihov trik gubi snagu.